Demokratska stranka Srbije nastavila je svoje predizborne aktivnosti na štandu održanom u centru Bogatića, gdje su pored članova i simpatizera stranke prisustvovali i kandidati za narodne poslanike, predsjednik opštinskog odbora DSS-a u Bogatiću Malenko Majstorović i predsjednik okružnog odbora Vladimir Gvozdenović. Poljoprivreda predstavlja okosnicu političkog programa stranke, a prema rečima Gvozdenovića, Vlada Republike Srbije nije zaštitila srpskog seljaka i poljoprivredu, a kao razloge navodi ukidanje carina na uvoz poljoprivrednih proizvoda iz Evropske unije i to da će od 1. januara 2017. biti dozvoljena prodaja poljoprivrednog zemljišta strancima. Sva ova dela koje je uradila vlada Srbije i svo nečinjenje u zaštitu srpskog seljaka i srpske poljoprivrede samo nam govori da sadašnja vlast nema nikakav pozitivan odnos prema poljoprivredi i srpskom seljaku i da je u suštini mnogo preči seljak iz Evropske unije nego naš domaći proizvođač. Upravo iz tog razloga Demokratska stranka Srbije će sve učiniti da to spriječi i da omogući domaćim proizvođačima normalnu proizvodnju, subvencionisanu i da najzad može ponovo da se živi od svog rada.